Jovanu je godinama zlostavljao Zoran Marjanović. Zbog ljubomore, psihički i fizički ju je terorisao, a oglasio se i on. Preduzetnica iz Niša Jovana Marjanović, 54 godine, koja je 26. septembra nađena mrtva na Zlatiboru posle četvorodnevne potrage, navodno je trpela zlostavljanje od svog bivšeg muža, Zorana Marjanovića, tvrde njeni prijatelji. Iako je, kako kažu oni koji su je poznavali obdukcijom, utvrđeno da Jovana nije ubijena, njene ćerke i najbliži prijatelji smatraju da je tragičnom ishodu doprinelo to što je trpela pritisak od bivšeg supruga, koju je navodno godinama psihički i fizički maltretirao. Da je pokojna žena imala ozbiljne probleme i da je bila pod pritiskom, potvrdile su i njene ćerke, a jedna od njih je navela da je Jovana trpela pritisak od bivšeg muža zbog neke muške sujete, kao i da je policija upoznata sa svim detaljima. Zoran Marjanović i Jovana su godinama bili u braku. Dobili su tri ćerke, a Zoran je, kako se sada priča, očekivao da mu rodi sina. Brak im je navodno od samog početka bio nikakav. Pravio joj je razne probleme. Napatila se i namučila sa njim. Samo ona zna šta je prošla, a bila je izuzetna žena. Prelepa, sposobna, sportiskinja. Nažalost, Zoran je bio izuzetno ljubomoran. Sa tugom govori poznanik Marjanovićeve. Kako objašnjava bivši muž, imao je i privatnu firmu. I u poslu je pravio probleme. Zaduživao se, zamerao ljudima, navodi prijatelj. Čuli smo i da joj je Zoran zabranio da se vraća u kuću u Nišu, pa se veruje da su imali i neke neraščišćene imovinske odnose. Izvor ističe da su ćerke sve vreme bile uz majku, kao i da su znale kroz šta prolazi sa Zoranom. Nakon pronalaska Jovaninog tela, one su van sebe od bola. Za sve krive njenog bivšeg muža i veruju da njihova majka nije više mogla da izdrži pritisak koji je vršio na nju na razne načine. One su navodno posle pronalaska Jovaninog tela postavile pitanje koliko vredi jedan život. I za sve su optužile Zorana. Navodno su govorile da im je uzeo voljenu majku, kao i da ga se one ne plaše i da neće više dozvoliti da ih maltretira, navodi prijatelj. Marjanovićeva je, kako smo saznali, bila vlasnica jedne građevinske firme. Njena firma bila je angažovana kao podizvođač na gradilištu na Zlatiboru, pa je ona zbog posla posljednjih mjeseci živjela na relaciji Niš-Zlatibor. Upravo zbog toga je sa partnerom i iznajmila stan na planini. Inače i bivši muž, ali i aktualni partner, bili su ispitivani u policiji okolnostima njenog nestanka, nakon što je raspisana potraga za njom, podsjeća izvor. Inače pokojna Jovana je rodom iz Leskovca, a u mladosti je bila uspešna skijašica. Nagrađivana je više puta i bila je učesnica olimpijade u Sarajevu. Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić, otkrio je da je Jovana bila žrtva zlostavljanja. On je, kako je istakao, sve vreme bio u kontaktu sa njenom ćerkom Ljiljanom i pomagao je u potrazi. Ljiljana je bila potpuno iskrena o tome šta se dešavalo u prethodnom periodu u životu njene majke. Jovana je imala problem, bila je žrtva jedne vrste zlostavljanja i nije joj bilo lako, potvrdio je Jurić. On je, gostujući također na televiziji, rekao da je Jovana trpela zlostavljanje bivšeg muža. To su reči njene ćerke i nemam razloga da ne verujem u to. Ne mogu da pričam o tome da li je Jovana prijavljivala bivšeg muža za zlostavljanje. Ljudi iz njene bliže sredine su znali, naveo je on u programu Uživo. Jovaninu porodicu je inače zadesila još jedna porodična tragedija. Izvor beogradskih medija, blizak porodici Jovane Marjanović, potvrdio je informacije da je njen brat zaista sebi oduzeo život pre nekoliko godina i to na kućnom pragu. To je navodno učinio zbog duga od nekoliko hiljada evra koji nije mogao da izmiri. Imao je prodavnicu i nije bio profesor fizičkog,
motiv je završila Jovana, pa verovatno i otuda mala zabuna, tvrde stanovnici Leskovca koji su poznavali Jovanu i njenu porodicu. Na Jovaninom telu, prema nalazima sa obdukcije, nije bilo tragova povreda. Smrt nije nastupila nasilno, a tačan uzrok bit će poznat tek kada se obave i toksikološke analize. Za sada postoji sumnja da je u pitanju trovanje, ali to još uvijek nije dokazano. Podsjetimo, Jovana Marijanović nestala je na Zlatiboru 22. decembra, a njeno telo pronađeno je u nedjelju. Prema nezvaničnim informacijama, pored njenog tela pronađeni su flaša alkoholnog pića i tablete. A Ljiljana Simić, čerka Jovane Marijanović, otkrila je detalje posljednjeg razgovora sa majkom. Kako kaže, posljednji put su se čule na dan nestanka, oko 14 časova, i tada joj ništa nije bilo sumnjivo. Imale smo najnormalniji razgovor. Pričale smo o tome da li da kupim jaknu za skijanje ili ne. Običan razgovor majke i čerke. Nakon toga se oko 18 časova čula sa mojom sestrom, sa kojom je pričala 10 minuta. Onda je ušao njen partner u sobu i ona je sestri rekla: "Evo ga, moram da prekinem." Tako su one završile razgovor. Nakon toga nemamo nikakvu informaciju, ispričala je Ljiljana. Inače, Jovana Marijanović živela je u Nišu, a prema podacima iz Agencije za privredne registre bila je vlasnica 3 firme. Jedna od njih je i građevinska firma koja se bavi molerskim radovima i zastakljivanjem. Sa svojim partnerom posljednjih nekoliko mjeseci boravila je u iznajmljenom stanu u ulici Save Stanojčića u zlatiborskom naselju Karaula, navodi izvor. Upravo je muškarac sa kojim je živela u četvrtak ujutru prijavio njen nestanak policiji u Čajetini. Po priči njenog partnera, posljednji put ju je video u njihovom apartmanu. Ona je u 20 časova izašla uz reči da ide malo da prošeta. Nije izvodljivo da on nije uspeo da je vidi, kako tvrdi, kada je po njegovoj priči izašao posle 2 do 3 minuta za njom. To je apsolutno neizvodljivo, ispričala je Ljiljana dok je još potraga trajala. Nekoliko sati nakon prijave o nestanku, lociran je njen telefon koji je do tada bio nezastupan. Ispostavilo se da ga je jedan radnik uključio pošto ga je pronašao u vodovodnoj cevi preko puta benzinske pumpe, kraj magistralnog puta preko Zlatibora. To mesto je 2,5 km udaljeno od mesta gde je Jovana ocela. Inače, ovo nije prva tragedija u porodici Jovane Marijanović. Zoran Marijanović, bivši suprug Jovane, kaže da mu je teško zbog smrti žene sa kojom ima 3 ćerke. Prijatelji pokojne i porodica ranije su naveli da je ona bila žrtva zlostavljanja, a neki su ukazali i na njenog bivšeg supruga. "Žao mi je, to što je uradila nema veze sa mnom. Duboko sam uveren u to, jer godinu dana nismo imali apsolutno nikakav kontakt. Apsolutno ne osjećam da imam veze sa tim. Žalim za njom, patim", istakao je Zoran Marijanović.